kao što rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svako od vas od svog namaza ima onoliko koliko je prisutan u njemu. Svako od vas ima od svoga namaza onoliko koliko je prisutan u njemu. Pa neka nam to bude odrednica, dakle da se zapitamo gdje smo i gdje su naši namazi i šta od njih imamo, odnosno da se zapitamo prije toga koliko smo bili u namazu. Također hadis Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je zabilježio su ga Ahmed u Musnadu i Nesai u svome sunenu, a hasen je, hadis je hasen, dobar, od Ebu Hurere da Allahov poslanik rekao: koliko samo ima klanjača koji od svoga namaza imaju samo umor i stajanje. Koliko samo ima klanjača koji od svoga namaza imaju samo umor i stajanje. Molim Allaha tabaraka ve taala da ne budemo tih, mada i takvi su oni koji su možda ustrajni, ali nedovoljno iskreni. Možda ustrajni, ali nedovoljno skrušeni i nedovoljno svjesni, s nijetom nedovoljno očišćenim, previše dunjalučkih briga, ali barem imaju umor i stajanje. Šta tek za neke od onih koji se pripisuju islamu i muslimanima, možda te vidu i muvehidima, pa možda i ne stoje mnogo u namazu, pa nemaju ni umor ni stajanje. Kako će stojati ako samo farz se kljucne, kažem kljucne, ko pjevac, ko pjeto svoju pšenicu ili zob koja je na zemlji, kljuc i ustane i tako dalje, klanja 4 rekata u podne, 4 ikindiju, 3 nakšam, 4 plus 1, naravno 1 je vitr, jel, i 2 sabah, tako 15-20 rekata koji zajedno ne oduzimaju ni 20 minuta dnevno, takav nema ni suštinu namaza, nema ni umor, ni stajanje pred Allahom, tebareke ve ta'ala.